Uvaženi gledalci, srdačan pozdrav iz studija Srpske radiotelevizije. Pratite vijesti. Zdravstveno stanje četvoro novorođenčadi iz Bijelog polja koja se liječe u Centar za neonatologiju Instituta za bolesti djece Kliničkog centra Crne Gore i danas je nepromijenjeno. Dakle, troje novorođenčadi je stabilno, dok je jedno i dalje životno ugroženo. Ministar zdravlja Miodrag Radunović podnio ostavku na tu funkciju zbog dešavanja u opštoj bolnici u Bijelom polju kada je zbog infekcije iz te bolnice u Klinički centar Crne Gore hitno prebačeno 5 beba, od kojih je jedna preminula. Dobio sam na hiljade bitaka kao hirurg. Ovu nisam mogao dobiti jer sam se u nju kasno uključio. Postoje situacije u kojima je gubitnik cijelo društvo. Ovo je jedna od takvih. Nestanak jednog tek započetog života tragedije je koja mora biti opomena i pouka za sve nas, kazao je Radunović. Smatra da je ovo opomena da neodgovornost i kršenje propisa i pravila dovode do nenadoknadivih gubitaka. Potpredsjednik vlade i ministar inostranih poslova i evropskih integracija Crne Gore Igor Lukšić ocijenio je tokom učešća na konferenciji o strategiji Evropske unije za Jadransko-Jonski region održanoj u Briselu da je u kontekstu aktuelnih prioriteta Evropske unije strategija od višestrukog značaja za zemlje koje još nisu članice Evropske unije u smislu daljeg usvajanja evropskih vrijednosti i standarda na putu evropskih integracija. Glavni cilj strategije Evropske unije za Jadransko-Jonski region je da promoviše ekonomski i društveni prosperitet i rast u regionu kroz unapređenje njene privlačnosti, konkurentnosti i povezivanja. Građani Kosova jedino sa dokumentima Srbije mogu da odu u inostranstvo i ne mogu da koriste putne isprave koje izdaju privremene kosovske vlasti, izjavio je u Kosovskoj Mitrovici direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić. Ono što je vrlo važno zbog građana koji žele da putuju, a posjeduju dokumenta koje su izdale privremene institucije u Prištini, jeste da režim izlaska iz naše zemlje ostaje isti, ali oni građani koji posjeduju lične karte koje su izdale privremene institucije u Prištini ili koje je izdao UMNIK uz potvrdu dobijenu na administrativnom prelazu koju izdaje MUP Srbije uz taj papirić mogu da izlaze iz naše zemlje na prelazima na aerodromu Beograd i na drugim graničnim prelazima, objasnio je on. Evropski komesar za susjedstvo i pregovore o proširenju Johannes Hahn izjavio je da nije tražio da Srbija uvede sankcije Rusiji i da to pitanje nije povezano sa otvaranjem poglavlja u procesu proširenja. Sankcije i otvaranje poglavlja u pregovaračkom procesu nisu ni u kakvoj vezi, naglasio je Hahn i izrazio očekivanje da će prva poglavlja biti otvorena u najskorijoj budućnosti. Ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić je na konferenciji za novinare potvrdio da ne postoji eksplicitan zahtjev da se protiv Rusije uvedu sankcije, mada u Briselu očekuju da Srbija do stupanja u članstvo usaglasi svoju spoljnu politiku sa Evropskom unijom. Predsjednik Centra za međunarodnu saradnju i održivi razvoj i bivši šef srpske diplomatije Vuk Jeremić ocijenio je da je po pitanju spoljne politike vlada Srbije postavila tanku žicu po kojoj nije jednostavno hodati. Činjenica da ćemo imati predsjedavanje OEBS-om znači da će na tu žicu biti usmjereni mnogi svetski reflektori. Mislim da nije bilo pogrešno tu žicu tako postaviti i izabrati da se hoda po toj žici, naglasio je Jeremić. Ali kao što je predsjedavanje OEBS-om ogromna prilika gdje možemo na jako dobar način da se pokažemo, isto tako naveo je Jeremić, sa te žice možete da padnete, to se može ispostaviti kao fijasko i ja se nadam da se to neće dogoditi. Fudbalska reprezentacija Srbije savladala je domaću selekciju Grčke sa 2:0 u prijateljskoj utakmici u Haniji na Kritu. Vrijeme u Crnoj Gori danas promjenjivo oblačno, vjetar slab do umjeren južnih smjerova, krajem dana u skretanju na sjeverni, najviša dnevna temperatura do 17 stepeni. Uvaženi gledalci, bile su to vijesti Srpske radiotelevizije. Zahvaljujemo na pažnji i ostanite uz naš program.